Tuzlanski aerodrom se u proteklom periodu suočio sa manjkom putnika, ali se situacija postepeno stabilizuje. Ukidanje aviotaksi krajem prošle godine privuklo je nekoliko avioprevoznika na ovaj aerodrom, ali uspjesi nisu kakvi su nekada bili, pa je aerodrom imao turbulentan period iza sebe. Aerodrom Tuzla je u manjem obimu vidio efekte ovog ukidanja, ali smo doveli dvije nove aviokompanije, AirJet i Pegasus, i Wizz Air, evo kao što vidite kako im se vraćaju avioni u flotu, povećava broj frekvencija, evo očekujemo da će taj rast da ide. Dakle, evo, otprilike u septembru prošle godine su zatvorili bazu, ali su nastavili da lete sa smanjenim obimom posla, ali da lete bez ikakvih subvencija, bez ičega. Također isto to radi Pegasus i AirJet. Međutim, nadležni najavljuju ponovno vraćanje aviotakse od aprila naredne godine i to u vrijednosti od 3 konvertibilne marke po putniku. Kako navode, to bi trebalo pomoći civilnom vazduhoplovstvu Bosne i Hercegovine i svim aerodromima u našoj državi. Zbog toga smo odlučili da krenemo u reformu ovog sektora i da ovim zakonom osamostalimo BHDCA, da oni imaju svoje prihode i ova taksa će biti njihov ključni prihod. Forto ističe da je odlučeno da se moratorij na aviotakse produži do 1. aprila naredne godine, nakon čega će se ponovo početi naplaćivati aviotaksa, s tim da će aerodromi dobiti 20% prikupljenih sredstava za podršku poslovnom razvoju, u poređenju sa ranijih 3%. 60 feringa se vraća svakom aerodromu po svakom odlazećem putniku i aerodrom, to će se akumulirati naravno. 100.000 putnika puta 60 feringa, to je jedan iznos koji onda aerodrom može naciljati da pomogne ono što gubi prema low-cost kompanijama uvođenjem taksi. Taksu je uvela Direkcija za civilno vazduhoplovstvo Bosne i Hercegovine i u budućnosti bi se odnosila na sve aerodrome u zemlji. Taksa je nešto što je zakonski utvrđeno i moramo pronaći, da kažem, neki mehanizam koji bi omogućio aerodroma da se snađu u narednom periodu u pregovorima sa low cost kompanijama i da nađemo jedno održivo rješenje za sve nas. Nadležni ističu da je ovo mač sa dvije oštrice, jer bi uvođenje ove takse moglo negativno uticati na niskotarifne aviokompanije, koje bi pod pritiskom profita morale napuštati aerodrome. Sa druge strane, ova taksa pogoduje BH aerodromima, jer bi na ovaj način manje ovisili o drugim izvorima financiranja.